Prvi smo, borimo se, igramo hajdučki i da, mladi smo, dajemo sve o sebe i nada se da ćemo ovako nastaviti. Ja sam uvijek isti, ja ću samo nastaviti ovako jer ovo je 4 gola, to je samo 2 utakmice, treba dokazati cijelu godinu. Potpuno logičan stav za nekoga tko se u karijeri borio s teškom ozljedom i brojnim posudbama. I cijeli juniorski dio sam bio ozljeđen, imao sam 2 operacije koljena, prednji i križni. I znači tu nisam igrao nikako 2 godine, onda sam išao poslije Hajduka juniora u Primorac kod Mladine i tu se odigrao stvarno vrhunsku polusezonu i balako me vratio. Da se opet išao u Dugopolje i vratio sam se kod Miše u Hajduk, pa se opet išao u Primorac i sad se opet kod Tudora vratio u Hajduk. Zanimljivo, prve sportske korake nije napravio na nogometnom, već teniskom terenu. Za nekoga iz Međugorja to je očito prirodan put. Je, u nas baš igraju svi tenisa, ima puno ti teniske terene. Ja kao mali sam trenirao 2-3 godine, ali sam na kraju izabrao nogome. Propustio sam to Marinu, Ivanu, Čiliću i Dodigu.